Patrola građansko-ekonomskog progresa se nalazi danas u ulici Mileševskoj. Danas je 3. oktobar 2022. godine. Nalazimo se ispred bazena Vračarskog i želimo da vam prekažemo kako opština Vračar, odnosno njeni organi, rukovodioci ili lica koja su zadužena da vode računa o javnim površinama, ne vode računa o ovoj površini i da li se slučajno ili namerno ova površina ne održava. Evo, predstavit ćemo vam kako to izgleda, kako je ova površina totalno zapuštena i o površini se uopšte ne vodi računa. Ovde bi trebalo da bude ovo doterano, sređeno i da bude opšte korisno, dobro majkama sa decom, da bude korisno dobro omladini, starcima, da bude korisno dobro rečarcima, odnosno ljudima koji žive u ovim stamenim zgradama. Međutim, to je veliko ruglo koje sad možete lepo kroz ove snimke u kojima vam predstavljamo situaciju u kojoj se nalazi ova javna komunalna površina. Ovde se može lepo vidjeti da opština koja dobija najviše sredstava na teritoriji opštinskih uprava grada Beograda ne vodi računa o javnim i komunalnim površinama. Zašto oni ne vodi računa o javnim i komunalnim površinama? Trebali bi da pitamo ili neko ispred njih da izađe i da nam objasni zašto ova komunalna površina sportske kategorije je zaključena i zašto je ona u ovakvom stanju. Da li ona treba da se sruši, pa onda neko da dođe od nekih subjekata i da od toga napravi neku modernu građevinu u kojoj bi došlo do nekog ekstra profita, ličnog profila, ili ovu površinu treba grad Beograd, odnosno opština Vračar, da održava i da i dovede ovu korisnu površinu u upotrebno stanje, da ovde zaista bude smeh, igra dečaka, devojčica i da starci naši mogu da sede na Vračaru, da uživaju u blagodetima dobra koje im pripada. Ostaje veliki uzvičnik i veliki znak pitanja za organe koje su zadužene da vrše kontrolu i nadzor opštinske uprave Vračar i da se oni upitaju zašto ova površina se ne održava i zašto je ona zaključena. Evo, vidite prilog u kome može puno toga lepo da se vidi. Lepi primjer, adekvatan je, vrlo je važan, ima duboku temu, široku temu, a je ružno to što vidimo i zaista ovde možemo u ovom lepom, kvalitetnom primjeru da vidimo kako izgledaju organi, odnosno delo organa, u stvari ne delo organa koji se ne bave svojim poslom, a ne održavaju ovu površinu i upravo građanima Vračara čine veliku nesreću i veliku štetu. Eto, pokušali smo u najkraćim crtama da vam predstavimo to nešto što ne valja i što zaista nije u opštem korisnom dobru svih građana koji žive na teritoriji opštine Vračar. U najmanju ruku bi mogao da kažem kao očevidac i kao neposredan gledalac, kao i vi, da je ovo ogledalo jedne opštine koje ne vodi računa o svojim građanima, a posebno ne vodi računa o javnim površinama koje bi trebalo da budu korisno dobro svim stanarima, odnosno građanima jedne opštine, posebno opštine Vračar o kojoj upravo sad govorim i
u prilogu u kome predstavljamo situaciju u kojoj se ova opština nalazi. Prijetno.